Potpisivanjem prve gume koja je proizvedena 22. septembra u novom pogonu fabrike Tigar Tiresa, predsednik Srbije Tomislav Nikolić i predsednik Michelin grupe Jean-Dominique Senard otvorili su novu fabriku u Pirotu Big Tigar. U nju je uloženo 215 miliona evra i otvoreno 500 novih radnih mesta. Devetogodišnje poslovanje i ulaganje francuske kompanije Michelin u proizvodne kapacitete i povećanje obima proizvodnje fabrike Tigar Tiresa iz Pirota potvrda je da je Srbija stabilna i dobro uređena država u koju treba ulagati. Danas, 9. oktobra, zvanično počinje realizacija 215 miliona evra vrednog investicionog projekta. Proširenje proizvodnih kapaciteta privrednog društva Tigar Tires i uvođenje novog programa proizvodnje putničkih i poluteretnih pneumatika koji zadovoljavaju specifične tehničko-tehnološke standarde i estetske kriterijume, omogućuje povećanje obima proizvodnje za 50% već do kraja 2016. godine. Kako je dodao Nikolić, zajednički Tigar u Pirotu učvršćuje prijateljstvo srpskog i francuskog naroda započeto pre 135 godina. Trenutno se u novom pogonu fabrike proizvodi 800 guma dnevno. Do kraja 2016. godine kapacitet godišnje proizvodnje biće 12 miliona putničkih guma, zahvaljujući najsavremenijom tehnologijom. Fabrika Tigar Tires do 2016. godine imaće 2700 zaposlenih. Kako je prilikom otvaranja istakao prvi čovek Michelin grupe Jean-Dominique Senard, izuzetan talent ljudi iz tima u Pirotu i aktivna podrška vlade Srbije omogućili su uspešan završetak ovog velikog i značajnog projekta. This is really a special day. Needless to tell you, Mr. President, ovo je zaista poseban dan za sve nas. Vaše prisustvo, predsedniče Nikoliću, doprinosi posebnom duhu ovog dana. Kada pogledam unazad, vidim samo prijateljstvo Srbije i Francuske, posebno Tigra i Michelina. Pre par godina bio sam u poseti ovoj fabrici i već tada bio siguran u njenu perspektivu i srećan sam što se danas ona i ostvarila. Kapacitet fabrike biće podignut na 12 miliona guma godišnje. Ali tu nije kraj priče. Tigar nije samo proizvodni, već i veliki uslužni, komercijalni, logistički centar. Uspeh koji smo ostvarili govori o kvalitetu ljudi u vašoj zemlji, posebno u Pirotu. Kako je dodao Senard, fabrika u Pirotu od izuzetnog je značaja za Michelin grupu zato što je ovde započeta proizvodna linija koja će biti referentna gumama sa kojima će se ići u proizvodnju i u drugim zemljama. Kako je istakao direktor fabrike u Pirotu Gary Shade, verovalo su u projekat, nova fabrika postala je stvarnost i ima značajan uticaj na zajednicu. What an exciting day for Tigar Tires, for Pirot. Ovaj projekat predstavlja novu prekretnicu u postojanju Tigar Tiresa. Nova fabrika ima 70.000 kvadratnih metara. U nju je ugrađeno 90.000 tona betona, 50 kilometara cevovodne mreže. Sve su ovo impresivne brojke i ja bih se zahvalio svima onima koji su ovo omogućili. Pre svega državi i lokalnoj samoupravi. Potom izvođačima radova koji su sve ovo izgradili u rekordnom roku. Našim dobavljačima, a pre svega radnicima fabrike. Prisutnima se obratila i ambasadorka Francuske u Srbiji, Christine Moreau. Istakla je svoje zadovoljstvo povodom otvaranja nove fabrike i podsjetila da je Michelin dugo prisutan u Srbiji. Moram da izrazim veliko zadovoljstvo što se ova fabrika otvara u Pirotu. Ovo je jedan projekat koji svedoči o tome šta je Michelin postigao. Oni su već dugo prisutni u ekonomiji Srbije, ali sa ovim kapacitetom proizvodnja se povećava za 50%. Zajedno pokušavamo da otvorimo što više radnih mesta. Tigar ima novu strategiju razvoja, a ova fabrika učinit će ga jednim od najvećih izvoznika u zemlji. Michelin će u tome pomoći. Današnjem otvaranju fabrike prisustvovao je pored ostalih i ministar privrede Željko Sertić, funkcioneri Michelin grupe, poslovni partneri iz zemlje i inostranstva, predstavnici lokalne samouprave.
Proizvodnja Big Tigra biće zasnovana isključivo na budžet gumama koje će se prodavati pod brendovima kao što su Tigar, Cormoran, Riken. Proizvodima će se snabdevati evropsko tržište kao i tržište Rusije, Afrike i Bliskog istoka.